hrvatski demograf, profesor na Fakultetu hrvatskih studija u Zagrebu. Doktor znanosti Stjepan Šterc, gost je emisije U ime naroda u ponedjeljak 6. veljače u 20 sati i 5 minuta na programima Mreža TV, Dalmacija TV, Diadora TV, te u ostalim večernjim terminima na programima SBTV, Dubrovačka TV i RTV Herceg Bosne iz Mostara. Događa li se tiho i ispod površine javnosti izmjena stanovništva Republike Hrvatske i očekuju li nas slike i procesi kojima svjedočimo iz Zapadne Europe? Stjepan Šterc i Marko Ljubić u emisiji U ime naroda.